مغفرة والهداية لنا قد توفيق هو التواب الرحيم يا فتاه يا عزيز يا الله اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. واغلق صدرك وابدانا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Thank you.
لله الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد نعم الله الكريم يا متجلي.
kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallahu la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah. Ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallahu. Allah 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 Allah
Allah'ım. Arşın budik saznaçez, Allah Allah rezzitini, Allah Allah rezzitini, Allah'ım. Olay dünya dolaziz, zarcas yeden sertobil, zarcas yeden sertobil, Allah'ım. Serca svoje probuge, بسم الله الرحمن الرحيم
الغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين sreo sa Enesom
radi Allahu anhu, koji je bio sluga iz meča Božijeg poslanika, kao što ste vi sluge iz mečari islama i ti naši, ajmo reći, kad čovjek ostari, a čita svoj život posvijeti i da i potroši radi vjere i možda ne ostvari neko bogatstvo odakle bi crpio da se liječi, a onda imamo vas, majke, sestre, braću, koja hizmete tom starom čovjeku. Boži poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i on je čovjek. Ali ga je Allah odabrao da bude predvodnik, poslanik, da nosi teret, kao što je vas Allah odabrao od 92. do 95. da iznesete jedan teret odbrane vjere. Gore smo čuli, odbrana države, odbrana naroda i odbrana vjere. Tri stvari. Ja s ovog mjesta mogu tu kućiću poručiti u Leskovcu, koji je jučer održao govor sa ova tri prsta. Ja, dok mi budemo voljeli svoju državu, dok budemo voljeli ovako narod i čuvali svoju vjeru, jer više nikada neće moći proći gaziti ovu ljuda kako su gazili. On se jučer vadio da su morali traktorima napuštati jer su bježali od vas, od one oluje u Hrvatskoj. Mi ih nismo željeli protjerati. Kao što će i Vučića protjerati iz Srbije, jer on nema, nije rođen tu, ali može dobiti državljanstvo, kupiti, jeli, tražit će utočište u Bosni, odakle mu je i korijen. Mi nikoga iz Bosne ne tjeramo. Naša država prima, prihvata i prihvata će, kao što vi danas radite sa turistima, i budite oprezni, fini, lijepi, pokažite im lijepo ponašanje i uvijek ćemo imati blagostanje u smislu da naša djeca mogu nešto i zaraditi i ostati ovdje da nam služe. Danas smo kroz Ilahi i kroz ovaj zikr čuli druge tri stvari. Ovaj dunjaluk varka je. Druga stvar je bila da je prolazan, ko ne zna. I treća stvar, kada je šejh i zaustavio, jeli, u smislu ovo srce valja očistiti. Vaša čista srca moraju da čiste i ostale. Nas u Bosni nema puno. 2 miliona srca, ako bude ovako, jel, ne bojte se nikoga. Ja sam danas osjetio gore na šehituku miris. Specijalan jedan miris koji u jednom momentu prođe, dok smo učili Jasin, i dok je naš efendija Ihsan i ostali imami, koji su mi dali prednost da proučim dom, a ona vaša voda koju ste vi servisirali danas bila je otvorena i uvijek se na vodu učilo i liječilo, jel? Jer prvu stvar koju je Bog stvorio bila je voda, kako kaže Allah u Kur'anu, ađana minan mahi kulja šejhaj, sve živo smo stvorili od vode i mi smo na onu vodu naučili. Ja sam je otvorio i ja ću vas morati napustiti da idem na kraj na branik, jeli, naše države u Višegrad, jer je moj tetak preselio, ali ja sam odabrao prvo vas, a onda svog tetka, a nadam se da ću stići sa svojim zlatnim ljiljanom, zvani Pik, koga smo mi kao država 15 godina izbacili iz sistema i čovjek je 15 godina živio bez dinara, bez penzije, to smo mi. Mi smo tu. Njegova dova, ako on digne ruke, mogla bi nas sve, jel? Znate koji je to zulm? Nepravda. Kad se nekom je namjerno čini. Ako je namjerno teško onome koji je mogao, koji je slučajno to iz neznanja, jel, evo šanse, prilike da se na ovim skupovima, jel, popravimo.
i da djelujemo. Koliko danas bogataša ima, hvala Bogu. A jedno od najvećih bogatstava je Mekić Hajrudin, kome je granata pala ispred nogu. On je najveće bogatstvo ovdje među nama, on je pun gelera. Pun gelera, bogat čovjek. Sad koji je željezo, da li je ovo, da li je ono, čovjek ostao živ, proizveo sina, Hafiza, doktora i rekao i kazao današnjoj Engleskoj odakle je mozak bio za uništenje bosanskog čovjeka. Jel? Poslao im svoje dijete, Hafiza, doktora, da ih educira. Jel? I oni ga danas slušaju. Doktor Hafiz, Said i plus Allah dao troje muške djece i jednu čerku, jel? Da izvede na selamet, da cijeloj Engleskoj kaže da iz Kačuna i iz Bosne ima ljudi, jel, koji su branili sa šehidom Resulom, sa sedmom, sa Husein Babom, sa majorom Merdanom, sa ostalim generalima, jel, sa Kuburom, koji su ponos mom srcu, mojoj duši, koji su mozak, dok ja govorim, jel? Jer je taj Enes ibn radijallahu anhu služio pejgamberu i ljubio ruku pejgamberu, doticao, rekao mu merhaba poslaniče. I onda je to s koljena na koljeno došlo u našu Bosnu. Tako kad ljubite ove dede, s koljena na koljeno, jeli, vi ljubite ruku pejgamberu. Ova ruka s koljena na koljeno je dohvatila ruku pejgamberu. Zato se vas danas boje i uče, jeli. I na Cambridgeu i u Americi je uče Merdanovu. Iz Zenice batom. Taktiku, jel? I ne mogu je da nauče, ni prouče. I nikada je neće moći naučiti, proučiti. Zašto? Jer nemaju vjere. Nemaju vjere u Boga, u Allah. Koji je od uvijek, koji je zauvijek, koji nema početka, koji nema kraja, koji nije gore, koji nije dolje, koji nije desno, koji nije lijevo, koji nije ispred, koji nije iza. On jeste, ima ga i nema mjesta. Ako umremo sa la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i potvrdimo sve farzove i harame i budemo vjerovali ovako istinskim pravim vjerovom, čuvajte se ovih novotara koji su došli 95. ali evo polako lape, jel? Ali su napravili toliko problema i dan danas govore protiv tekije. Ne znam šta je tekija priča protiv tekije. Znate šta je tekija? Pa mi kada bi znali šta je tekija, ne bi se odvajali. Tekij! Učite da budeš 24 sata u službi Allahovoj, bogobojazan. Ako sam odudio, ja mogu završiti ovdje, a jesam. I samo da završim. Znači, taj je ljubio ruku Enesovu, kaže kako da je ne ljubim, kad je ta ruka služila pejgamberu, govorila merhaba, služila, jel, pejgamberu. Iz tog razloga mi danas, jel, ljubimo ove ruke, pa nije zabranjeno po ruke, ruku, prst tog generala, drugog generala, generala, vojnika, obične majke, koja je kuhala hljeb od ničega, da ne kaže, od onih riže, medi. Nije zabranjeno i molim Allah da na onome svijetu svaki onaj koji je učestvovao u odbrani, vjeri, države, domovine, jel, svog naroda, jel, da mu na onome svijetu taj kažiprst desne ili lijeve ruke bude zlata. Ako nije mogao dobiti to neko zlato na ovome svijetu,
da mu Allah da na onome svijetu da njegov prstić bude zlata ispred pegambera. I da nas ovako pegamber dočeka na haudu, na izvor, da će naše noge kazati kada će svako od nas vidjeti mjesto u džennetu i u džennem. Svako će vidjeti. I kad prođe, jel, i kad pegamber pruži tu ruku i kad kaže, jel, o Allah, pa oni su čuvali, branili u tvoju vjeru. Oprosti. Molim uzvišenog Allaha da sve naše grijehe, naše namaze koje nismo klanjali, oprosti, ako je to bilo iz nehata, i danas dobijemo novu snagu, da počnemo klanjati svaki vakat, ako nam i prođe, da ga naklanjamo. Molim Allaha da ova djeca, ako voda krenu u ovim stopama kojima su išli, jel, njihovi roditelji, naše vere, da nas ovako Allah sastavi pred očima pegambera na haftu. Da Allah nagradi naših profesora.